Iznad našeg područja i narednih dana zadržat će se povoljne vremenske prilike. Kratkotrajna kiša tek ponegde je moguća u subotu. I dalje ostajemo pod uticajem tople vazdušne mase s temperaturom iznad višegodišnjeg proseka za prvu dekadu novembra. Danas do 24 stepena, najtoplije će biti na zapadu zemlje. Ovog 6. novembarskog dana umereno na oblačenje, toplo i već je deo dana suvo. Uveče toku noći ponegde kratkotrajna slaba kiša. U Timočkoj krajini je oblačno. Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni, u Košarskom području jak. U Južnom Banatu povremeno i olujne jačine. Najviše temperatura od 17 stepeni do 24 stepena, u Timočkoj krajini do 12 stepeni.